Poštovani gledalci, stigli smo i do naše teme jutra. Danas razgovaramo o mogućem porastu kamatnih stopa, likvidnosti banaka, budućnosti crnogorske privrede. Podsjećamo vas da se u našu temu možete uključiti tako što ćete poslati poruku na Viber broj 068-838353. Danas o ovim temama koje je rekao Aleksandar razgovaramo sa našim gostima. U studiju su ekonomski analitičar Predrag Drecun. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro, hvala vam pozivu. Također sa nama je ekonomski analitičar Novak Svrkota. Dobro jutro. Dobro jutro. I sa nama je urednik portala Adria i dugogodišnji novinar koji se bavi ekonomijom Nemanja Lacman. Dobro jutro. Dobro jutro i vam. Evo, na samom početku, gospodine Drecun, možda da jednostavno objasnite našim građanima šta znači kamatna stopa i porast kamatne stope. Šta to za njih konkretno znači? Pa ja, neko moje iskustvo svih ovih decenija, što se bavim i crnogorskom ekonomijom i upoređivanje crnogorske ekonomije sa zemljama u okruženju, s ekonomijama u okruženju. Ja sam došao do jednog zaključka da je naročito u Crnoj Gori, a vjerujem da je to univerzalno pravilo, kamata vam je uvijek znak bolesti, a ne uzrok bolesti. Kamata je posljedica loše ekonomije, loše strukture, lošeg ekonomskog sistema, disbalansa u ekonomskom sistemu. I bavio sam se tim i u nekoliko radova koji su išli čak i na neke međunarodne adrese i čini mi se sam uspio da kažem da je uzrok svih problema crnogorske ekonomije, od kojih jedan jeste ta kamatna stopa i visok spred između aktivne i pasivne kamate kojim se banke štite od loše regulacije centralne banke, o tome ću nešto kasnije reći, da je kamatna stopa u Crnoj Gori posljedica spoljnotrgovinskog deficita. Jer spoljnotrgovinski deficit vam uvijek ostavlja jednu rupu u ekonomiji na godišnjem nivou koja mora da se pokrije zato što se mi oslanjamo da ćemo spoljnotrgovinski deficit pokriti suficitom uslugama. I nikad se to ne desi u tom iznosu. Uvijek ostane jedan mali gap koji je nepokriven i mi zbog toga imamo taj problem. I centralna banka koja se bavi samo šminkanjem finansijskog sistema, a ne i suštinskim poboljšanjem financijskog sistema, ne radi praktično ništa. I zbog toga imamo ponašanje banaka kakvo imamo. Banke su privatna preduzeća i nikad ne bih njih krivio. Oni su tu da ostvare profit. Vlasnici su uglavnom privatnici. Mi nemamo Crnogorsku banku, izuzev jednu. Jednu, dvije su poslate u stečaj, opet jednom političkom odlukom guvernera tadašnjeg i sadašnjeg, nažalost, sad je u nekom drugom statusu, nije guverner, ali upravlja centralnom bankom. Tako da, ajde da vam samo pokažem, pročitam član 4 zakona o centralnoj banci. Sve će vam biti jasno. Osnovni cilj centralne banke je podsticanje i očuvanje stabilnosti finansijskog sistema. Treba da se bavimo da vidimo da li nam je finansijski sistem stabilan. Ja tvrdim da nije, oni tvrde da jeste. I imamo argumente jedni i drugi, evo ja se nadam da su ovi moji jači. Uključujući posticanje i održavanje zdravog bankarskog sistema, 4 banke su nestale za 4 godine sa crnogorskog bankarskog tržišta. I to ne može biti zdrav sistem. I sigurnog i efikasnijeg platnog prometa. Dakle, ovaj finansijski sistem čine 3 institucije. To vam je financijska struktura, to vam je bankarski sistem i to vam je financijsko tržište. Mi ništa od toga nemamo do nivoa kako bi trebalo bude. Financijsko tržište postoji u tragovima i financijska infrastruktura je, to sam negdje pisao, na nivou zemalja trećeg svijeta. Nemamo ni jednu naprednu financijsku tehnologiju, ne bavimo se tim. Neke pionire koji su bili. Šta podrazumijeva ta financijska infrastruktura? Koje su to napredne financijske tehnologije koje smo mi trebali da imamo? Vidite šta svijet radi. Vidite šta se radi sa fintechom danas. Vidite koliko se napreduje u varijetetu financijskih usluga. Šta naše banke nude građanima, osim kartice i potrošačke kredite? To je osnovni problem što su se naše banke pretvorile u servisiranje penzionera i uposlenih u državnom sektoru. Gro kredita ide njima. Udio kredita privredi pada. To je poenta. To je poenta kritike. Umjesto da banke, što je interes države, da banke budu generator razvoja privrede, one su generator razvoja potrošnje. E zbog toga imamo taj problem u centralnoj banci koji jednostavno ljudi ne vide i ušuškaju se, lijepo im je, sjede, primaju dobre plate, zapošljavaju se.
ja tebi, ti meni, tako da u principu mi imamo jednu sterilnu instituciju koju treba razmrdati. Vidite da se danas svi bavimo i pravosudnim sistemom, kao nemamo institucije, ne znam koliko savjeta tamo nije formirano, nemamo Ustavni sud, vlada u privremenom nekom tehničkom statusu, centralna banka je također u takvom statusu, niko ne spominje tu priču. Vrlo ozbiljna institucija, jer vi danas imate da međunarodni partneri pitaju zašto centralna banka nema guvernera. Ona ga od 14. oktobra nema. Zašto ga nema? I niko se ne bavi tim, a mnogo je važno da ga ima i mnogo je važno da centralna banka počne da radi svoj posao. Da se promijene neke stvari o kojima ću reći u drugom krugu, da vam sad ne učinim emisiju previše dosadnom. Evo, gospodine Svrkot, pitanje za vas. Mnogi analitičari smatraju da su banke samo, tako da kažemo, regularni zelenaši, te da oni zarađuju na kamatama, kamatnim stopama, a da nisu investicione. Da li je moguće da u Crnoj Gori banke budu investicione? Moguće, međutim, pitanje na kojim tržištima investiraju. Obično, investicione usluge koje nude domaće banke su vezane za inostrana tržišta. Mi imamo praktično jedan veliki problem, a to je mrtvo domaće tržište kapitala, gdje je posle onog buma 2007. i 2008. došlo do pada i danas se dešavaju dani gdje ima po nula eura prometa na domaćim berzama. Što se tiče investicionih banaka, kao što je gospodin Drecun rekao, tu je poenta na podsticanje razvoja domaće privrede. To se stvarno vrši nedovoljno. Kamatne stope jesu visočije za ovaj region Zapadnog Balkana, prije svega zbog povećanog rizika koje i poslovanje u ovom regionu nosi, tako da banke moraju da se zaštite od tog rizika. Ne bih se potpuno složio da su kamate samo posljedica, a ne i uzrok, jer vidimo da će sada podizanje kamatnih stopa definitivno dovesti do recesije. E sad, pitanje je koliko će ta recesija biti duboka, da li će biti na nivou 2008. ili će biti nešto blaža, to je pitanje od milion dolara koje tržišta svjetska pokušavaju da dobiju. Kako je vaše mišljenje? Pa, nema trenutno... Nećete se usuditi da... Nema trenutno odgovora. Može da... Jer neke banke su u sistemskom problemu, neke velike banke, kao što je Credit Suisse, kao što je Deutsche Banka, treba pogledati samo cijenu njihovih akcija koja je bila 2008. za neke preko 100 dolara, sada je oko 7-8 dolara. Znači, da sama cijena njihovih akcija govori u kakvom su problemu. Vjerojatno će tu biti spašavanje od strane država ili neki drugi način, tako da veoma je delikatna situacija. Jer ni Evropska centralna banka, ni Federalne rezerve nemaju previše prostora još za dizanje kamatnih stopa, jer mogu da dovedu ekonomiju do totalnog kraha, a taj krah banke reaguju sa određenim lagom, odnosno zakašnjenjem, jer podaci od inflacije kasne, odnosno realno stanje. Tako to je kao, na primjer, kada se voda ledi. Prvo se stvore pojedini kristali leda i onda se za jedan kratak period formira led. Tako i sa stvaranjem krize, odnosno recesije. Možda u ovom trenutku ne izgleda kao da će ta recesija da bude duboka, zato što su zadnji podaci o zaposlenosti u Americi veoma pozitivni, ali veoma brzo to može da se promijeni. Pomenuli ste podsticanje privrede. Šta bi centralna banka trebala da uradi po tom pitanju i kako bi povećanje kamatnih stopa uticalo na privredu? Pa, uticat će negativno. To je kao da imate situaciju da imate česmu i čaša vode košta dijeli centa, ili da ta čaša vode u pustinji košta basnoslovno mnogo. Upravo se o tome radi. O dostupnosti kapitala, samo dizanje kamatnih stopa uticat će na dostupnosti kapitala na domaćem, kako i na inostranom tržištu. Samim ti će se smanjiti i direktne strane investicije u Crnu Goru, što će još dodatno negativno uticati na dostupnost kapitala domaćoj privredi. Tako da definitivno će dizanje kamatnih stopa utiče negativno na ekonomiju. Gospodine Lacman, gospodin Svrkota rekao nam je da će se negativno odraziti na ekonomiju, ali kako će se rast kamatnih stopa odraziti na građane? To je ono što vjerujem da većinu naših gledalaca upravo najviše interesuje. Pa ja ne bih rekao kako će se odraziti, nego kako se odrazilo, jer imali smo situaciju i najave povećanja kamata, tako da... Prosto rečeno, prema nekim posljednjim podacima, milijard i po
eura građani duguju bankama. Nažalost, ono što je rekao gospodin Drecun je istina, kod nas se krediti uzimaju tako da bi se premostio neki dug, da bi se nešto kupilo, dok je vrlo rijetko uzimanje kredita da bi se neki investicioni ciklus pokrenuo. Tu ajde izuzev nekih drugih institucija koje kao IRF, investicioni razvojni fond koji daje određene kredite baš u tom pravcu, ali baš kad je konkretno slučaj sa bankama, ne. Nažalost, baš sam malo istraživao sinoć pripremajući se za emisiju, recimo kada su u pitanju stambeni krediti koji su realno ovdje u Crnoj Gori itekako popularni. Onako ako vas Bog pogleda i budete neke dobre sreće da dobijete neku 5,5% kamatu onako fiksnu na godišnjem nivou i ako uzmete nekih 50.000 koji bi sad po ovoj tržišnoj cijeni stanova mogli da kupite neki jednosoban stančić, nekih 40 kvadrata, 82.000 vraćate ukupno. Dakle, 32.000. Tako je. Dakle, jedan naslov koji sam davno napisao je opet tačan, iako će banka reći da tu ima inflacija, on će se pravdati. Dakle, vi uzmete jednosoban stan, a banci poklonite garsonjeru. I mnogi su prinuđeni to da rade, nažalost, ali tako je. E sad, za razliku od drugih država, recimo prije korone, ovo priča, znači sad situacija kad je bilo dosta ovako idealnije, za isti stambeni kredit gledao sam kamate u, na primjer, Njemačkoj, Zapadnoj Evropi, pa vjerujte, zanima je Evropska unija, pa vjerujte, od 1,5 do 2 je bio neki prosjek. Fiksna kamata. Da. Dakle, a kod nas je i dalje kamata najveća. I dan danas je tako. I prije korone je bilo tako i ostaće tako. Tako da smatram da je ova, također ovo što je gospodin Decun govorio, da mora se tražiti korijen problema. I ja ga vidim isto u Centralnoj banci. I također isto smatram da je Centralna banka jedan organ koji mora da ima funkcionalnost. Trenutno je nema. Zapošljavanje, nepotizam, previše zaposlenih, pa čak možda, ne mogu reći sad, zbog sa novinarske strane, ali za neke druge nedostupnosti informacija, sjetit ćemo se, a to gospodin Decun i bolje zna od mene, je da prije nego što će biti ugašena Atlas banka i IBM banka, tako je, hvala vam, gospodin Žugić je pričao da nema ništa od gašenja, da su te banke likvidne, da mogu da se oporave. I onda, naravno, kad su strani partneri pogledali šta se tamo radi, gašenje je bilo neminovno. I još drugo jednoj banci je prijetilo isti scenario, ne znamo kakva je situacija. Dakle, hoću da kažem, jedan zatvoreni sistem koji napokon mora da se otvori, koji mora da bude ovako otvoreni prema građanima, ali mora da utiče na banke. Centralna banka je vrhovna banka koja mora da utiče na druge banke, koja mora da štiti interes crnogorskih građana, a ne interes banaka. Kad to kažem, evo, navešću vam još jedan primjer, pošto sam jutros malo kritički. Ali moram da pomenem da su iz Centralne banke pozvani u ovu emisiju da razgovaraju o ovom problemu, ali možda je upravo... Žao mi je što nema ovdje nekoga da možemo... Vi kažete da nisu otvoreni za... Pa, nažalost, jeste. Evo, i sa ove moje novinarske strane, a i danas sa strane govornika na ovu temu, mogu reći da je taj sistem zatvoren i dalje i da mora biti otvoreni. Ako vlada možda ima sjednice koje su otvorene za javnost, ne vidi zašto jedna centralna banka ne može da izađe u susret i da, ja ne kažem, na mjesečnom nivou izvještavaju o nekim stvarima, ali to je nedovoljno. Pogotovo nedovoljno sa strane efekata. Šta su oni učinili da crnogorskom građaninu bude bolje? Šta su učinili prema bankama da banke učine da crnogorskim građanima bude bolje? Banke jesu privatne institucije, tu nema šta. Banka može da stavi kamatu i 20% na stambene kredite ako to aminuje centralna banka. Ali to treba da reguliše centralna banka. Apsolutno. I onda ćemo pomenuti, toliko mi je žao što i to nema ovdje nekoj centralne banke zbog neke druge stvari. Ja sam više godina pisao i upozoravao na štetne kredite koji su uzimali crnogorski građani u švajcarskim frankama. Centralna banka je aminovala i taj postupak. I znate šta se desilo? Desilo se to da smo imali nekoliko samoubistava. Znači, crnogorski građani su dizali ruku na sebe jer nisu mogli da vraćaju kredit u švajcarskim frankama. Tu nije bila fiksna, nego je bila varijabilna kamatna stopa. Uzimali su, ne znam, rata kredita im je bila 200 eura, da bi jednom rata kredita bila 700 eura, pa su oni vratili, ne znam, 30.000, a banka još duži 100.000. Vjeruju, to su neke stvari gdje su porodice pucale, razvodi, dolazilo do samoubistva. Ljudi prodavali sve što su imali i znate šta je centralna banka radila? Ništa. Apsolutno ništa. Zašto kažem ništa? Pa zato što je i dan danas taj problem na snazi. I dan danas gospodin Dragan Senić pokušava da, kao predstavnik tih ljudi ojađenih, da pokušava da nešto izvuče i godinama ništa ne radi. Centralna banka zatvorena, parlament se bavi nekim drugim pitanjima kojima gospodin Decun kaže, znači više im je bitnija neke druge institucije.
koje su blokirane, nego ona institucija koja stvarno može da učini mnogo, da doprinese poboljšanju života građana. Tako da, da smatram da korijen problema također treba tražiti u centralnoj banci i što prije formiramo novo rukovodstvo centralne banke i krenemo u sređivanje nekih stvari, a vidimo da to može po nekim drugim institucijama, tek tada može i crnogorskom građaninu biti bolje. Gospodine Drecun, gospodin Lacman pomenuo je upravo ove kamatne stope na stambene kredite u Evropskoj uniji koje su od 1,5 do 2%. Zašto su... To prije korone. Aha, prije. Sad je recimo i u Njemačkoj na preko 3%. Ali u svakom slučaju manje nego što je kod nas. Zašto je to tako? Pa Euribor je skočio, nema, to je osnovna bazna kamatna stopa. Prije nekoliko mjeseci svega, vjerujte mi, ja sam i to javno bio objavio, našao sam projekciju evropskih statističara da Euribor u naredne 4 godine neće rasti. On je posle 3 mjeseca počeo da raste. On se sad negdje stabilizovao, nešto čak malo i pada, ali preko 2% je značajno i to naravno onda utiče, pošto se sve banke zadužuju na evropskom tržištu, ponajmanje po toj stopi, onda moraju nešto to nazidaju i zbog toga dolazi do tog rasta, tu nema nikakve dileme. Mi na to ne možemo uticati. To je prosto nešto što evo sad mogu da se nadoveže ono što je uvaženi kolega Svrhota rekao. On se ne slaže s tim da su kamate uzroci, nego da su posljedice. Ne, da su posljedice, nego uzroci. On je rekao da su uzroci. Kamate uvijek posljedice, vjerujem. Ne bih da oponiram kolegi Svrhoti. Ali i centralna banka krene u povećanje kamata kad vidi recesiju. Kad vidi inflaciju i krene da se štiti, onda realna aktiva kroz kamatnu stopu. To je prosto pravilo. Tu ne možete, kamata je posljedica svega lošeg na kraju. To je moje mišljenje. Može da se ne služi neko, ali sad da ne otvaramo tu priču. Vi ste pozvali ovdje centralnu banku, je li tako? Tako. Zaista je neprihvatljivo da jedna institucija tog nivoa ne želi da polemiše otvoreno pred građanima sa onima koji ih kritikuju. Ne kažem da je kritički odnos jednak kritizerskom odnosu. Kritički odnos je konstruktivan odnos. I on vam daje čak i predloge kako da prevaziđete nešto. Kako polemiše sa mnom, lično sa mnom centralna banka, preko svog web sajta. Na sajtu centralne banke naći ćete odgovor Predragu Drecunu nekoliko navrata. To je potpuni nonsens. Ako nađete u svijetu to, eto tako oni polemišu i onda kad mu date argument koji mu ne odgovara, onda vas guverner nazove neznalicom, kao što je mene nazvao u tom saopštenju koje je objavio na sajtu, da sam pokazao elementarno neznanje zato što sam koeficijent solventnosti ocijenio, zamislite, drugim pokazateljima u odnosu na onaj koji on koristi. Jedan poznati ekonomista sa sredine prošlog vijeka, John Ravel, koji se bavio teorijski i dao značajan doprinos solventnosti banaka, napisao je u svojim dijelima, da sad ne čitam, makar 7-8, evo ovdje ima koeficijenata raznih koji mjere solventnost. Ovaj jedan koji koristi centralna banka je propisan. To je koeficijent adekvatnosti kapitala. I dobija, što ne znači da se ne mogu koristiti ovi ostali. Što ne znači da vi ne možete koristiti onaj koji je suštinski bolji. Zašto je ovaj koeficijent adekvatnosti kapitala propisan? Zato što on podrazumijeva da postoji kontrola supervizije. Mi nemamo kontrolu supervizije u Crnoj Gori. Kad mi pokažu kad je urađena, procedura FSAP-a u posljednjih 10 godina i kad je izvršena kontrola rada supervizije, onda bih vjerovao. A zašto bih vjerovao? Zato što koeficijent koji koristi centralna banka, takozvani koeficijent adekvatnosti kapitala, je razlomak, kao i svaki koeficijent. Gore, u brojiocu su sabrani kapital 1, kapital 2, znači ovaj osnovni plus hibridni, dopunski. A dolje je rizikom ponderisana aktiva. Kapital je lako sabrati, tu ne možete da varate. Ali rizikom ponderisanu aktivu, od čega vam zavisi? Zavisi vam od analitičara u banci koji će razvrstati tu aktivu pa će staviti možda loš kredit u dobar ili tako dalje. Znači, vrlo je subjektivno, a plus onda zavisi od kontrolora centralne banke koji će doći to da kontroliše. Dakle, dvostruku subjektivnost imate. I ja zato neću taj podatak da prihvatim, zato što centralnoj banci dok njom rukovodi guverner Žugić ne vjerujem apsolutno ništa. Zašto ne vjerujem? Pa zato što je rekao da je, kad je izbila korona kriza, da građani dobije moratorium. Jesmo dobili moratorium? Ne, dobili smo grace period gdje su kamate 3 mjeseca pripisane glavnom dugu. To nije moratorium. On je slavodobino rekao to je moratorium. Čak sam ga ja upozorio lično jednim dopisom da to ne radi i nazvao ga i rekao mu da to ne radi jer to nije tako. Čovjek je flagrantno prevario. Dakle, kako vjerovati čovjeku koji se samo reklamira, koji kaže da je financijski sistem stabilan, da je finansijski sistem stabilan u kome danas depoziti
ukupni depoziti su u proporciji 80% po viđenju, 20% oročeni. Prije 10-15 godina je bilo obratno. Imali ste 80%, 70% oročenih, 30% po viđenju. I to je daleko bio stabilniji sistem u odnosu na danas, jer je danas sistem ranjiv. Gospodine Drecu, šta radi, evo, svi komentarišemo šta ne radi Centralna banka. Šta radi Centralna banka? Pa, ona šminka tu našu ekonomiju, ona šminka podatke i ništa ne. Bukvalno, apsolutno nema koristi od nje nikakve. Pazite šta kaže zakon. Centralna banka, s Centralnom bankom, najmanje treba da rukovodi dobar bankar. Treba da rukovodi dobar ekonomista. Jer Centralna banka je srce ekonomije. Ona ima instrumente koje može da upravlja ekonomijom. Kaže da će Centralna banka, ne dovodeći u pitanje ostvarivanje svojih ciljeva, podržat će ostvarivanje ekonomske politike vlade Crne Gore. Pa mi smo imali rat Centralne banke sa ekonomskom politikom 42. i 43. vlade. Ne podržava, ne. Imamo rat. Imamo sukob. Dakle, otvoreno... Ko to umije da čita, naravno, pošto oni sve umiveno pričaju. I koeficijent solventnosti, da se vratim na tu ključnu temu. Znate kako ga mjeri brucaš ekonomije danas? Uzmite obaveze. Ako su obaveze crnogorske bankarskog sektora, mislim, na svu pasivu, 6 milijardi otprilike. A ako vam kapital iznosi 600 miliona, pa ima je koeficijent solventnosti 10%. To Ravel piše, ne možete ga vi šminkanjem popraviti nikako. On je 10, ali sad ako pogledate da je prije 5 ili 7 godina taj isti koeficijent bio 20%, onda vidite da je danas gore stanje nego što je bilo. Zato što sa manje sopstvenog kapitala garantujete obaveze koje uzimate. Što mislite koliko je nepravedan bankarski sistem? Evo sad ću vam reći. Vi imate, na primjer, jednu banku u kojoj... u kojoj akcionari ulože 10% novca. Recimo, ako je banka teška 500 miliona, 50 miliona je kapital. 450 miliona su tuđi novci, tuđi izvori. I ko je vlasnik te banke? Zato Centralna banka ima izuzetnu odgovornost da čuva akcionare, da čuva građane, deponente u prvom redu. Jer akcionar radi na svoj rizik. A Centralna banka je tu da čuva deponente. Kako je sačuvala deponente Atlas banke? Tako što im je rekla da je sve u redu u septembru 18. godine, da bi u novembru ili u decembru izbio haos, da su ljudi, nije bilo samoubistava na sreću, ali propali su milionski depoziti ljudima, no i koji su imali sreću, pa su mogli da uđu u takozvani set-off, prebijanje depozita sa kreditima u vrijeme prinudne uprave, o čemu se danas pravosudni organi bave, da je uspio da se naplati, ostali nisu. Dakle, imamo mnogo, mnogo primjera gdje Centralna banka pokazala samo nerad. Gospodine Drecun, ako možemo kratko da prokomentarišemo, stiglo je pitanje jednog od naših gledalaca. Banke u Crnoj Gori su sve bez razvojne institucije. Odnos zaposlenih u bankama ka klijentima je izuzetno neprofesionalan. Bankarski ombudsman štiti banke umjesto klijente. Koje tijelo u Crnoj Gori može izreći kaznu ili zabranu rada banci, jer jedino tako može uticati na rad banaka? Evo, taj gledalac očigledno treba ovdje da sjedi danas, umjesto nas, i da on priča. Rekao je suštinu. To je Centralna banka koja je tijelo. Centralna banka koja treba da natjera banke da rade u interesu države, a ne u interesu samo svog kapitala. Naravno, ako mogu da se uklope interes svog kapitala, vlasnici, sve je okej i treba. Ali prvenstveno se štiti, zato je ta regulacija jako jaka i složena. Zato što štiti građane, zato ovo što sam rekao. Tuđim sredstvima bankar upravlja. Taj šalterski radnik koji sad izaziva reakciju ovog uvaženog gledaoca, radi tuđim parama, možda baš njegovim. I onda se toliko otuđuje od njega da mu prosto ne da priđe tom novcu. Nemate informaciju kako se radi. Imate samo neke zbirne opšte informacije koje nekakvom sistemskom riziku oni nešto, pa onda Žugić glumi na skupštini, pa kao mora da pita onda gospodina Vujačića, Dejana, glavnog čovjeka za superviziju u Centralnoj banci, pred kamerama. Pazite tu glumu. Da li smijem da objavim taj podatak? Naravno, Vujačić, poštujući zakon, kaže ne. I on, eto, žao mi je, ja bih, ali ne smijem. Dakle, to su sve performansi koji utiču na to da javnost stekne utisak da oni nešto rade. Oni apsolutno ništa ne rade. To je jedna ikebana obična koju bi prvi sjeverac oduvao. Gospodine Svrkot, smijemo li se usuditi i reći da banke koriste trenutnu situaciju, trenutnu globalnu situaciju, kako bi same zaradile novce? Pa one uvijek zarađuju novac, ne samo sada. Sada je samo problem što je skočilo referentne kamatne stope, odnosno ta osnova po kojima
banke mogu da pozajmljuju novac kao što je u eurozoni Euribor. Znači, da bi se borili protiv inflacije, centralne banke su pivotirale svoju politiku, imali smo 15 godina jedan ekonomski boom, ekspanziju monetarnu, količinu novca koja je opticaj od 2008. Sjećamo se te krize koja je nastala, ona je riješena štampanjem novca. Pa onda nastao COVID gdje je doštampano još mnogo više novca. I to je stvorilo ogromnu, ogromnu inflaciju. I da bi se borili protiv inflacije, centralne banke su počele da dižu kamatne stope. Do kog nivoa će dizati, jer... Postoji li neko ograničenje? Ne postoji ograničenje. Njima je cilj da se inflacija svede na 2%. Bar to je ono što oni govore. Ali realno mislim da to neće biti moguće, da ta očekivanja će inflacija biti 2%, da neće biti ostvariva. Odnosno, bit će ostvariva po cijenu da se uništi čitava svjetska ekonomija, ali da neće ići u tom smjeru. Jer Evropska centralna banka, ona je na velikim mukama mnogo veći nego što su federalne rezerve, prije svega zbog velikih dužnika kao što su Grčka i prije svega Italija, koja je mnogo veća privreda od Grčke, i svako podizanje kamatnih stopa utjecaće, kao što utječe na građane, da im rastu rate za kredit, tako utječe i na zemlje, tako da zemlje se onda zadužuju po znatno nepovoljnim kamatama i teže servisiraju svoje nacionalne dugove. A na koji način je moguće zaustaviti rast kamatnih stopa? Pa to odlučuju odbori centralnih banaka. Znači, oni odlučuju o kamatnim stopama. Opet ova centralna banka koja ništa ne radi. Moramo reći da naša centralna banka ima tu veoma mali uticaj. Ona bi mogla formalno da propiše određenu kamatnu stopu za Crnu Goru, ali da li bi ta kamatna stopa bila ekonomski isplativa za banke da plasiraju sredstva po tim uslovima. Kolega je rekao da su različite stope u Njemačkoj, jesu, ali su se i one duplirale sad posle korone. Ali samo dozvolite mi, nije ni pitanje, implicira na pogrešan zaključak. Zašto? Zato što vi, ako kamatnu stopu ne možete da ukrotite, ona je uvijek posljedica, to je problem. Centralna banka mora da gurne banke da guraju privredu, da razvijaju privredu i onda će kamatne stope da padaju. Tako je, i onda će kamatne stope da padaju po tržišnim pravilima. Ovako, kad vi pustite, nema šanse da se ovo desi, jer pasivne banke dovode do rasta. Zašto? Vi imate 6 milijardi, rekao sam, i aktivu i pasivu. Dakle, aktiva je 6 milijardi. Znate koliko iznosi keš, gotov novac i ostali instrumenti gotovog novca, koliko iznose u bilansu banaka? 26%. To je ogroman iznos. To su prelikvidne banke, nelikvidna privreda. E sad, centralna banka treba da svojim mjerama, svojom regulacijom utiče da banke malo više od tog keša daju privredi. Pitajte Uniju poslodavaca koliko je zadovoljna centralnom bankom. Imamo 19.000 blokiranih preduzeća s oko milijardu, jel? A likvidne banke? Pa dajte malo inventivnosti, dajte napravite makar multilateralnu kompenzaciju ako znate što je to. Dakle, napravite nešto da pokrenete jedan investicioni talas. Jesu vam projektna finansiranja kao afirmacija regulacije u kreditnoj aktivnosti banaka? Vi ne možete, danas banka neće da da kredit lošem preduzeću iako ima dobar projekat. Zašto? Zbog kreditne istorije. Zato što regulacija propisuje tako. Ali ako je projekat sam po sebi zdrav, zašto mu ne dati novac? I voditi taj projekat. Dakle, treba malo iz fotelje ustati iz centralne banke, pa se malo pokrenuti, natjerati banke da se i banke aktiviraju. Projektno finansiranje je jedan od elemenata gdje se može uticati na ovako nešto. I privrednici sigurno da bi pozdravili tako nešto. Iako su oni sa lošom kreditnom istorijom, ne znači da je projekat loš sam po sebi. Projekat se ocjenjuje i zato... Tu ima raznih sad okreta prema takozvanom islamskom bankarstvu gdje kamate nema, gdje nemate kamate, ali imate učestvovanje u projektu. Dakle, nije ni to bez nekog osnova, da se razumijemo. Mora se malo razmišljati, a ne sjednete i pustite da stvari idu, da se daju krediti penzionerima i zaposlenim u državnom sektoru. I što ste napravili? Povećali spoljnotrgovinski deficit, jer oni sve te pare potroše, kupuju uvozne proizvode. Imamo ozbiljen strukturni problem u ekonomiji, centralna banka je kao institucija, zato kažem ekonomista treba tu. Najmanji problem biti bankar, znati RTGS je platni promet. Nekad se platnim prometom nije bavila centralna banka, bavila se služba društvenog knjigovodstva i bio savršen sistem platnog prometa. I ogromne prihodi koje država imala od platnog prometa sad idu u ruke privatnim bankarima. Jer je to država tako odlučila, donijela je zakon takav.
što je bila glupost, ali ajde, ja sam predlagao da ostane SDK kao mladi poslanik tada i da bude žirobanka. A ne, oni su htjeli da bankama daju platni promet, pa smo imali 2-3 godine lutanja u platnom prometu, pa imamo i sad. Imamo i dalje. I sad imamo, sad vam banke podižu u okviru svog računa. Znači, ja ću da platim gospodinu Lacmanu u istoj banci, skinut će vam nešto. Platni promet sa Srbijom, recimo, koji još skinut će vam nešto. Direktno. Platni promet sa Srbijom, najprirodnija. Zato nije bilo kod neki projekat. Kako ide novac? Preko Njemačke. To, znate li za to? Što kažu ovdje... Vi u Crnoj Gori Njemačka, Srbija ili obratno? Ide prečicom, preko Njemačke. Preko Njemačke, lakše je tako. Preko korespondentske banke neke. Da bi neku uzeo profit, naravno. I to godinama se priča o direktnom platnom prometu. Zar nije skoro bila opet neka priča? Vi imate najvećeg spoljnotrgovinskog partnera, to je Srbija, Crna Gora. Najveći spoljnotrgovinski partner. Pa prirodno bi da s njima imate najniže troškove trenja. To je prirodno da to uradite. Vi to nećete iz političkih razloga. Kompanije su kompanije. Znači, vi ne radite interesu privrede, u interesu politike. Zašto ne napraviti? Nikakvi problema nema, niti politika, niti će zastava biti manje crvena, niti će grb biti manje žut. Kad bi smo napravili direktno... Bi naprotiv, imat ćemo više novca u budžetu. Jer vjerujte, za tih nekih 10 godina, ja mislim da je neki iznos više desetina miliona izgubljenih koji je mogao da ostane u Crnoj Gori. Jer kompanije, znate koliko kompanija posluje iz Crne Gore sa Srbijom? Ogroman broj. Koliko kompanija iz Srbije posluje sa Crnom Gorom? Ogroman broj. Oko 16 milijardi, 17 sad da ne budemo, to se mijenja. Tu 16-17 milijardi godišnji je promet u RTGS-u i DNS-u. To je nevjerovatan iznos. I sad treba vidjeti koliko toga ide na Srbiju i vidjet ćete tačno koliko može da se uštedi na teret privrede. Vrlo lako. Oko 300 miliona otprilike tu podijeli se tih naknada. To je sve bio državni prihod, vi ste ga sad dali bankarima. Zamislite šta bi za Crnu Goru značilo da ima ne 300 miliona, evo 30 miliona. I onda oni kažu sve po zakonu, a oni pišu zakon. Napišu loš zakon pa je sve po zakonu. Tako Žugić kaže da može da bude guverner dva puta, zato što to nije, ne može tri puta jer je uzastopno, dva puta može uzastopno. Pa onda je 15 dana bude ministar, pa onda opet može dva puta uzastopno. Vidite kakva anomalija u zakonu. Dakle, imamo jednu... Čini mi se da je korijen problema mnogo dubok što se tiče centralne banke i generalno ekonomije u Crnoj Gori. Gospodine Svrhota, da li smatrate da se upravo investicijama koje su pominjali gospodin Drecun i gospodin Lacman može oporaviti naša privreda i da li je to pravi put da se privreda oporavlja? To je definitivno pravi put. Znači, tu su dvije komponente. Jedna je komponenta ono što država može da uradi, veliki infrastrukturni projekti, završetak autoputa, kreiranje brze pruge, povezivanje bara sa Beogradom, ispostavljanje tog koridora i tako bi se povećao GDP. Druga stvar je investicije. Svakako, dio odgovornosti jeste na centralnoj banci, regulativi i zakonskim osnovama po kojima komercijalne banke mogu da plasiraju kredite, dio odgovornosti na komercijalnim bankama, ali dio odgovornosti i na nama, na običnim građanima, na imaocima kapitala, jer znamo kako se kapital koristi i plasira, investira u Crnoj Gori, uglavnom su to investicije u nekretnine. I bankama je najlakše da daju i kredite za izgradnju nekretnina jer su na neki način obezbeđeni hipotekama. Nismo, što se tiče odnosno na zapad, na Sjedinjene Države, mi nemamo ni, nisam siguran da imamo venture capital fondove da se ulaže u neke gdje možete da dođete sa nekim proizvodom, projektom, startupom ili nečim sličnim i da dobijete sredstva. Jednostavno taj kapital, ljudi koji imaju kapital, koji su ga zaradili na ovaj ili onaj način ili kroz privredu, opet se sve to ulaže se samo u nekretnine i mi nemamo taj investicioni duh. Generalno Evropa kao sredina, a mi Balkan pogotovo zaostajemo za tim, tako da definitivno treba uraditi što više na tome, prije svega prema mladim ljudima, prema preduzetnicima, obezbediti im ta početna sredstva, jer ako želite podignuti bilo koji kredit, banka traži obezbeđenje u hipoteci, ali ako ste mlada osoba koja žele pokrenuti svoj biznis, vjerojatno nemate ni taj stan ili imovinu koju biste založili. Tako da gospodin Drecun je to odlično rekao, ovdje se obično uzimaju ti kredite za potrošnju, da se kupi neko dobro auto, 10, 15, 20 hiljada eura, a za taj novac se možda može pokrenuti neki mikrobiznis. Gospodine Drecun, iz Svjetske banke u nedavnom izvještaju su ocijenili da je Crna Gora u toku protekle godine ostvarila veći ekonomski rast od očekivanog, ali da postoji opasnost da su javne financije u riziku. Jeste li saglasni i gdje su ključni problemi kada pričamo o ovome? Jeste, saglasan sam u ovom drugom dijelu da su javne financije u riziku zbog rashodne strane našeg budžeta.
potpuno sam saglasan, jer mislim da se pomalo neodgovorno ponašamo prema toj, uslovno rečeno, rashodnoj strani. A zašto? Zato, onda vam je to posljedica političkog kompromisa koji, naravno, onda ide na teret svih građana. I program Evropa Sad, koji je dao određene rezultate na poboljšanju nivoa standarda građana i nota bene sad na povećanje prihodne strane budžeta. Dakle, to je osnovni... Ako imate povećanje prihodne strane, vi onda nemojte da pričate ili vam ukinut fond doprinos za zdravstvo. Jer imate povećanje ukupne prihodne strane i sasvim je svejedno hoćete platiti zdravstvo iz ovog džepa ili iz ovog džepa. Tu nema nikakvih tajni. Ustav propisuje garantovanu zdravstvenu zaštitu, ne propisuje doprinos, nego zdravstvenu zaštitu. Imate država koje imaju savršenu zaštitu, a nemaju ni poreza ni doprinosa. Žive od nekih drugih prihoda, od rente, na primjer. Manjih država imate u svijetu, da ne nabrajam sad. Imali ste države nekad koje su imali porez na prozore. Zamislite, na broj prozora vlasnik kuće je plaćao porez. Dakle, vi možete maštom da radite šta hoćete, ali zaista postoji rizik ako napravite takvu rashodnu stranu budžeta da onda ugrožavate javne financije. I to je jedan rizik koga moramo biti svjesni, gdje bi morali malo da stanemo i da te partijske, kako se zovu, apetite, svedemo na realnu priču. Jer ne možete... Politika zna često da bude uska, ona gleda svoj interes. I zato je potrebno neka krovna institucija koja će sve to uspjeti svojim autoritetom, svojim stručnim znanjem, svojim institucionalnim djelovanjem i snagom i autoritetom na kraju da poklopi i da natjera ljude da se realno ponašaju. Znači, vi znate kako se pravi taj budžet. A dajte meni za onaj put, a dajte meni za ovaj put, a dajte meni za ovo. Ja slušam, jedan mladi poslanik hvali ovaj budžet zato što je ubačen u taj budžet jedan lokalni put od 2-3 kilometra. Pazite koliko je tu, ajde da ne koristim neku tešku riječ, kratkovidosti. Vi ste napravili interes meni, ali ako bismo tako pravili interes, onda bi budžet beskrajna rupa bio. I bojim se da samo tu moramo malo da promijenimo svijest, jer ne može da raste, da vam raste rashod tim tempom. Rashod mora da raste samo kao posljedica... Prihoda, veće prihode. Znači, vi imate veće prihode i umjesto da te veće prihode koristite za konsolidaciju postojećeg stanja, vi još više trošite. Dakle, nije dobro je kad ostvarite suficit, ali taj suficit treba znati iskoristiti. Ali onda podižete opet supstancu države i to onda ide u začarani krug. Gospodine Lacman, postoji li politička volja, bavite se sada i politikom, pratiti to, postoji li politička volja da se konačno uredi ekonomija? Čini mi se da možda i decenijama unazad mi pričamo o lošem ekonomskom sistemu u Crnoj Gori. Postoji li politička volja da se ekonomija Crne Gore dovede u red? Pa koliko postoji politička volja da se crnogorska ekonomija dovede u red, najbolje vam pokazuje ova afera stanovi gdje ste imali građane koji su zaduživali po ovim kamatnim stopama koji mi pričamo, pa postiću samo one koji ne znaju da je prvi onaj projekat 1000+, kojim se država dičila i bivši režim, bio po kamatnoj stopi 4,99%. Kasnije je to nešto spušteno na 3%. Dok su neki funkcioneri dobijali stanove, evo, imali smo slučajeve sad, 10.000 eura stan od 90 kvadrata. Pa ne samo što su dobijali stanove, nego uzmu taj isti stan, preprodaju ga, pa uzmu ona ekstra profit. Dakle, eto, tako vam je funkcionisala crnogorska ekonomija. Na taj način su se odnosili i prema crnogorskoj ekonomiji i prema budžetu građana. Sad ne mogu reći da sa promjenom vlasti nije došlo do nekih određenih promjena. Jedan od njih je i projekat Evropa Sad. Također smatram da ova situacija koja se desila sa zdravstvom nije direktna posljedica Evrope Sad. Kao što reče gospodin Drecun, imamo suficit nekih, mislim da je oko 100 miliona eura, veća prihodna strana, tako da ne vidim da je neki problem baš ovako na ovaj način, kao što je gospodin Drecun objasnio, da se iz jednog drugog džepa to pokrije. Mislim da je problem dublji mnogo, zato što ste imali u tom fondu za zdravstvo minus koji je bio i prije Evrope Sad i prije ove nove vlasti. 40 i nešto miliona, mislim da je bio. 2013. 50 miliona. 50 miliona. Znači, godinama je Fond za zdravstvo na isti način vođen. Dakle, moramo napokon i
crnogorski političari moraju napokon da sjednu, da razmisle, da vide kuda ovo vodi. A ovo ne vodi, na ovaj način ne vodi nigdje. Zato je Evropa sad imala jedan odličan odraz priča na političkom nivou. Dakle, građani su poručili da su siti do sad ovih praznih priča, siti su velikih kamata, siti su građani za zaduživanje po nenormalnim kamatnim stopama, siti su da niko ne svako priča o, ne znam ja, o izgrađenog puta da bi neko glasao za tebe, niko ne priča o poboljšanju standarda građana. Napokon se neko pojavio ko priča o povećanju standarda građana i poveća standard građana. I recimo u ovoj situaciji, vjerujte, 100 eura koji građani dobijaju na platu preko zbog Evrope sad, su bili ključni tokom ovog post-covid perioda. Zar ih nije pojela inflacija? Pa, a zamislite da nije bilo Evrope sad i da je ostala inflacija. I možda ne bila na ovom nivou, bila na dobrom nivou. Dakle, građani, ja, crnogorska zemlja, ne znam kako bi preživjeli. Mnogi tokom korone su izgubili poslove, nisu mogli da opstanu biznisi. Niko nije ponudio nikakvo rešenje. Pa čak i ovaj moratorijum o kojem pričamo. Ljudi su, dakle, dobili moratorijum, ali su morali da plaćaju kamatu. I to su neke stvari koje ozbiljna država ne smije dozvoli građanima. Mora naprotiv, mora da utiče da se to ne sprovodi, nego da crnogorski građan ima prioritet u svakom pogledu i da bude zaštićen. Kod nas nije tako. I sad evo, dolazi do suštine vašeg pitanja. Političke partije, šta rade? Pa ja ću vam nabrojati niz projekata šta ne rade. Pa evo, između ostalog, pomenuo sam taj kredit u Švajcarcima, donijeti zakon koji se ne primjenjuje. Ljudi dalje plaćaju neke basnoslovne kamatne stope. Imamo centralnu banku koja je u blokadi. Šta rade političke partije? Evo, ja ću biti opet, moram se saglasiti sa gospodinom Decom, ništa, bave se nekim drugim stvarima. Koji ste projekat čuli da su neki naši vrsni političari pomenuli da bi u Crnoj Gori odradili? Ja ne vidim nijedan. Bivši režim koji kritikujemo, imao je po meni nekih odličnih projekata. Jedan od projekata, evo imamo tunel Sozina, koji je sam sebe isplatio možda i dva puta. Imamo početak autoputa, koji također je odličan projekat. Imamo energetski kabel sa Italijom, koji nas je sad pokazao odličan. Zašto? Pa potom tog energetskog kabla je samo za ovih, ne znam koliko, 20 i nešto dana, 40 miliona Elektroprivreda uspjela da izveze struje. Možemo, ali... Nažalost, trebaju projekti i ideje. I tu bih evo, sa gospodinom Srkotom negdje mogao da malo polemišati, smo investicijo-razvojni fond kao jedna, ajde da kažemo, jedan mali segment koji ovako uliva nadu da dobar projekat može da uspije. I ja sam saglasan da trebaju da se ocjenjuju projekti, a ne to što neko je imao, ne znam, nije neko je poteškoće u vraćanju prethodnog kredita, pa zbog toga ne može da dobije i da neki projekat propadne. Nažalost, kod nas je to i dalje tako na snazi. Nadam se da će dosta imati mudrosti neke nove generacije političara da Crnoj Gori pomognu na ekonomskom planu, jer kao što vidite imamo i vladu u tehničkom mandatu i ne znam, nije neke stvari koje su, mnoge institucije koje su u blokadi, tako da ponajmanje se misli na crnogorskog građanina koji i dalje svakog prvog mora da servisira to kako zna i umije. Nažalost, nikomu sad trenutno ne pomaže i mislim da se pod hitno nešto mora mijenjati. Gospodine Srkota, želite li da odgovorite gospodinu Lacmanu? Pa na koje pitanje? Ne, ja sam samo pomenuo. Crna Gora ima investicioni razvojni fond koji je bio jedna svjetla tačka u pokušaju da se mladi ljudi afirmišu putem investicija i putem nekih samostalnih projekata, da su ti projekti stvarno prolazili, da su bile kamatne stope koliko toliko povoljnije. Nažalost, banke nisu imale sluha za razliku od investicioni razvojnog fonda. Tu se slažem, ali investicioni razvojni fond traži obezbeđenje za ta sredstva. Najčešće u obliku ili nekretnine ili neko drugo obezbeđenje. Nažalost, tako je. Tako da se tu ne razlikuje puno od komercijalnih banaka, jer vi u komercijalnu banku možete poći dići hipoteku i pokrenuti neki... Jedino kamatne stope koje su dosta kamatne stope povoljnije, svakako. Pravi bankar će vam uvijek reći da je hipoteka najgore sredstvo obezbeđenja. Najgore. Kako nemate business plan, dobar. Nemamo još mnogo vremena. Voljela bih da nam prokomentarišete kredit sa Abu Dhabi fondom od 50 miliona eura. On je bio predmet kontroverzije nezakonitog postupanja. Sada postoji opasnost da će određeni dio novca od tog kredita plaćati upravo građani. U svemu tome, nevladina organizacija Akcija za socijalnu pravdu navodi da je sporna uloga centralne banke. Šta se dešava u tom slučaju? Pa u svakom slučaju država mora garantovati za taj novac, a vama je neko dao novac. U ovom slučaju Abu Dhabi fond, država je ta koja garantuje. Da li je potpisana garancija ili nije, to će se utvrditi, ali u svakom slučaju država garantuje za to. Ima tu raznih kontroverzija. Koliko je takvih projekata gdje je sporna upravo uloga centralne banke?
Pa ne znam sad koliko je projekata centralna. Ja govorim, generalno je sporna njena uloga zato što ne govori istinu građanima, zato što kaže da na primjer, da su banke prelikvidne, ona se hvali s tim. Iza toga, to je tačno, banke su likvidne. Ali šta je posljedica prevelike likvidnosti banka? Nelikvidna privreda. Znači, društveni interes nije na najvišem nivou zaštićen. Ja, a lijepo izgleda, zaista. Sad vi možete staricu obući, našminkati i reći, vidite kako je mlada skoro za udaju. I ona dođe na prvu bračnu noć i mladoženje ima što da vidi. Dakle, to radi se o suštini, radi se o mnogo stvari koje centralna banka ne radi kako treba. Evo samo jedan dokument koji centralna banka nikako neće da objavi. Ne možete ga naći na sajtu. Nekad se to moglo naći, sad ne. Tabela ročne usklađenosti aktive i pasive. Ako imate, poređate aktivu po ročnosti, aktivu od 0 do 30 dana, pa od 30 do 60 i tako dalje, na pet nekih segmenata recimo podijelite, pa pasivu podijelite, izvore, onda ćete i uporedite to. Trebalo bi da su ti segmenti negdje približno u ravnoteži. Što znači da ako vam nisu u ravnoteži, to bi značilo da vi iz kratkoročnih izvora, kao što su kod nas 80% su depoziti po viđenju, dakle kratkoročni izvori, financirate dugoročno i imate ogroman problem. Taj gap likvidnosti, eto taj podatak centralna banka neće da kaže, zato što je loš. A zašto ga ne kaže? Zato što bi onda to moglo da znači da ona ne radi ništa. A ona ne radi ništa. A to smo zato, usaglasili i ovoga. Zato i prikazuje podatke koji samo njoj odgovaraju. Prikazuje koeficijent adekvatnosti kapitala koji je direktna posljedica uticaja guvernera na kontrolore i na bankarske činovnike. Ovako ili onako. Dakle, prosto to je subjektivan pokazatelj. Dajte objektivne pokazatelje. E, zato sam ja neznalica, zato što koristim objektivne pokazatelje koji ruše mit o takozvanoj uspješnoj centralnoj banci. U ostalom, 19. godine je Kvinta tražila smjenu guvernera Žugića. Nadam se da ćemo premijeru Markoviću i ministru financija Radunoviću. Eto i taj podatak. Sljedeći put nadam se da ćemo u studiju imati nekog iz centralne banke sa kim ćete moći da polemišete i da nam daju odgovore na brojna pitanja koje smo i mi vama, a i vi njima postavili. Gospodo, hvala vam puno što ste bili ovoga jutra sa nama. Poštovani gledalci, u nastavku čućete ponovo vijesti koje su obilježile prethodni dan.